od 24. avgust do 6. septembri kupujte so poen plus kartičkata na Tinex i dobijte 3 pati poveće. Čaj na Zlatiborac 310 grama, 179 denari plus 100 poeni. Sladolet Algida 900 ml, 189 denari plus 100 poeni. Tableti za mašinsko mijenje sadovi Somat 607 denari plus 80 poeni. Zaštedete ušte poveće i kupete Smoky Shark 225 grama so trajno namalena cena od 45 denari i dobijte 70 poeni na vašata poen plus kartička. Poveće poeni po golema zašteda. Tinex.